Ibrahim a.s. On je Ibrahim, sin Taliha. Oca su mu još zvali Azer, zato što je pomagao u svome narodu. Kazivanje o Ibrahimu a.s. je u Kur'anu spomenuto na 73 mjesta u 25 sura. Zamislite samo veličinu tog vjerovjesnika i značaj pouke iz događaja vezanih za njega. On je potomak Sama ibn Nuha, Živio je na sjeveru Iraka, u Babilonu, velikom gradu sa razvijenom civilizacijom i rasprostranjenim idolopoklonstvom. Allah Želešanuhu kaže Vi ste, reče on, mimo Allaha kumire prihvatili da biste u životu na ovom svijetu međusobne i prijateljske odnose održavali. Nisu umjeli obožavati Allaha Želešanuhu, a da mu ne pripisuju sudruga i druga božanstva. Kad on ocu svome i narodu svome reče kakvi su ovo kumiri kojima se i dan i noć klanjate? Oni odgovoriše i naši preci su im se klanjali. O njihovom obožavanju kipova Allah Želešanuhu kaže I kaži im vijesto Ibrahimu kada je oca svoga i narod svoju pitao Čemu se vi klanjate? A oni odgovorili Klanjamo se kumirima i povazdanim se molimo. On je rekao Da li vas oni čuju kada se molite? ili da li vam mogu koristiti ili naškoditi, ne odgovoriše, ali mi smo upamtili pretke naše kako tako postupaju. Idolopoklonstvo je bilo nešto što su naslijedili. Poče ih Ibrahim a.s. pominjati, zašto čovjek obožava Boga? Da ga pozove kad mu zatreba, te da mu se odazove i jedino on mu podari ono što mu treba. Obožava Boga zato što mu on podari svjetonazor, pa zna šta je istina i kuda je pravi put. Zato obožava Boga. Da mu dadne ono što je korisno i sačuva onoga što je štetno. Idoli ne čuju, ne mogu koristi pribaviti niti kome nauditi. Pa kako onda čovjek može obožavati kipove? Ali slijepo povođenje i slijedjenje drugih, te pomućen ljudski um ljude učeni idolopoklonicima, Ibrahim a.s. poče narod kojem je pripadao istrajno pozivati u Allahovu vjeru. Sam Ibrahim a.s. nije nikada obožavao kipove. Mi smo još prije Ibrahimu razborito zdali i dobro smo ga poznavali. Spomeni u knjizi Ibrahima. On je bio istonoljubivi vjerovjesnik kada je rekao ocu svome o oče moj zašto se klanjaš onome koji niti čuje niti vidi Niti ti može od ikakve koristi biti O oče moj, meni dolazi znanje, a ne tebi Zato mene slijedi i ja ću te napravi putu putiti O oče moj, ne klanjaj se šeitanu Šeitan je milostivome uvijek neposlušan O oče moj, bojim se da te od milostivog ne stigne kazna Pa da budeš šeitanu drug Obožavanje kipova je indirektno obožavanje šeitana kakav je bio odgovor Ibrahimovog alejhi salam oca Azera na ovaj razumni poziv. Otac njegov je rekao: "Zar ti mrziš božanstva moja, o Ibrahime? Ako se ne okaniš, zbiljaću te kamenjem potjerati, zato me za dugo vremena napusti." Ibrahim alejhi salam iz blagosti i ljubavi prema ocu reče: "Mir tebi, reče Ibrahim, molit gospodara svoga da ti oprosti, jer on je vrlo dobar prema meni. Obećao je Ibrahim da će moliti gospodara da oprosti ocu, ali kasnije, kada se uvjerio u njegovo neprijateljstvo prema Allahu, odustao je od obećanje. A što je Ibrahim tražio oprosta za svoga oca, bilo je samo zbog obećanja koje mu je dao, a čim mu je bilo jasno da je on Allahu neprijatelj, on ga se odrekao. Ibrahim je doista bio pun sažaljenja i obazri. Nije dozvoljeno tražiti oprost za one koji ne vjeruju u Allaha. Oni koji su zanijekali Allaha, njima nije dozvoljeno rahmet predati, niti je dozvoljeno to reći njihovim porodicama. Molit ću gospodara svoga da ti oprosti, jer on je vrlo dobar prema meni. Allah Želešanuhu je veliku počast ukazao Ibrahimu a.s. i zbog toga je prozvan Halilullah, Allahu prijatelj. Al-Hille je arapska riječ u značenju napunjenosti srca ljubavlju. Ibrahim a.s. je bio jedan od Allahu najdražih ljudi ikada. I napusti Ibrahim a.s. svoga oca i svoj zalutali narod. I napustit ću i vas i sve one kojima se mimo Allaha klanjate i klanjat ću se gospodaru svome, nadam se da neću biti nesretan u klanjanju gospodaru svome. Ibrahim a.s. je tada bio mladić od 16 godina, mlad ali poslanik i poziva svoj narod u svojstvu Božijeg poslanika. Poče razmišljati o načinu mijenjanja stanja nabolje, donese čvrstu odluku da ukloni kipove kao izvor svih zala. Poče prijetiti kako će ih on lično sve polupati. O toj prijetnji Allah želešanuhu kaže. Tako mi je Allaha, ja ću čim se udaljite, vaše kumire udesiti nije to rekao za sebe, nego je to javno obznanio. U drugom ajetu se kaže, čuli smo jednog momka kako ih huli, rekoši, ime mu je Ibrahim. Dakle, stvar je bila javna, ne kao što vele neki komentatori Kur'ana da je to Ibrahimov tajni plan. Čekao je Ibrahim a.s. dan u kojem pored kipova neće biti nikoga, ali ovi kipovi su božanstva, neprestano je neko pored njih. Ljudi bi neko vrijeme ostavljali hranu pred njih, potom bi tu istu hranu nosili kućama i pojeli je, vjerujući da je na taj način blagoslovljena od strane božanstava. Dugo je Ibrahim čekao priliku da bude sam sa kipovima i konačno dočeka pravu priliku. Ljudi su odlazili na narodno veselje izvan grada. Toga dana bi ostavili mnoštvo hrane ispred kipova kako bi je oni blagoslovili, a na kraju dana bi se vratili po tu istu hranu kako bi je kao blagoslovljenu pojeli. Ljudi počeše u ranim jutarnim satima napuštati grad. Ibrahim a.s. nije želio ići sa njima. O tom događaju mudri Kur'an kazuje sljedeći. Mi smo još prije Ibrahimu razborito zdali i dobro smo ga poznavali. Kada on ocu svome i narodu svome reče, kakvi su ovo kumiri kojima se i dan i noć klanjate? Oni odgovoriše i naši predsi su im se klanjali. I vi ste i predsi vaši su bili u očitoj zabludi, reče. Govoriš li ti to ozbiljno ili se samo šališ, upitaše oni. Ne reče. Gospodar vaš je gospodar nebesa i zemlje. On je njih stvorio i ja ću vam to dokazati. Tako mi je Allaha, ja ću čim se udaljite vaše kumire udesiti i porazbija ih on u komade, osim onog najvećeg, da bi se njemu obratili. Ibrahim je svoj neodlazak opravdao time da se tog dana razbolio. O tome je uzvišeni Allah Želešanuhu kaže I on baci pogled na zvijezde pa reče Ja ću se evo razboljeti. I oni ga napustiše uzmaknuši. Potom se spominje prizor dijaloga Ibrahima alaihi salam sa kipovima. Zateče mnogo hrane pred njima, a on se ku mirima njihovim prikrade pa reče, zašto ne jedete? Vidi koliko samo hrane pred vama, šta je, zašto ne jedete? Uzalud su vam sve donijeli. Šta vam je, što ne govorite? I krišom im priđe desnom rukom i hudarajući. U drugom ajetu se kaže i porazbija ih onu komade osim onog najvećeg da bi se njemu obratili. Polupa Ibrahim kipove, ostavi ih u takvom stanju, a onog najvećeg ostavi netaknutog i još mu ovratu objesi sjekiru kojom je polupao u druge ekipove i ode. Vratiše se ljudi svojim idolima šokirani prizorom u kojem ih zatekoše. Božanstva su im bila polupana, gospodar njihov je mrtav i još gore gospodar im je ubijen. Kako je to moguće? Ko uradi ovo sa bogovima našim, povikaše oni, zaista je nasilnik. Čuli smo jednog momka kako ih huli rekoše Ime mu je Ibrahim dovedite ga da ga ljudi vide rekoše da posvjedoči Privedoše Ibrahima alejhi salam i zakazaše termin suđenja svi stanovnici Babilona su bili prisustovali tom suđenju Njihov dolazak bio je tačno ono što je Ibrahim alejhi salam i priželjkivao i poče suđenje rekoše jesi li ti uradio ovo s bogovima našim, o Ibrahime, upitaši. To je učinio ovaj najveći od njih, pitajte ih ako umiju ugovoriti, reče on. I oni se zamisliše, pa sami sebi rekoše, vi ste zaista nepravedni. Zatim glave oboriše i rekoše, ta ti znaš da oni ne govore. Pa zašto se onda umjesto Allahu klanjate onima koji vam ne mogu ni koristiti niti od vas kakvu štetu otkloniti, upita ih on. Teško vama i onima kojima se umjesto Allaha klanjate, zašto se ne urazumite? Ibrahimova logična argumentacija bila je uzaludna. Suprotno onome što im je razum nalagao, pa i pored toga Ibrahimov narod radije odabra obožavanje kipova. Pa mu narod trkom dođe, Kako se možete klanjati onima koje sami klešete upita, kada Allah stvara i vas i ono što napravite? Njihova božanstva su uništena. Ima li išta gore od toga? Ali uprkos tome, ostaše vjerni svome nevjerovanju. Poče prijetnja Ibrahimu a.s. lomačom. Pripremite za njega lomaču povikaše, pa ga u vatru bacite. Šta su radili? Odabraše čvrsto zemljište i kamenom ga ogradiše. Pozvaše sve ljude da učestvuju u pripremanju lomače i nosi, nošenju drva za nju. Svi počeše donositi drva, čak i djeca iz iznemogli i starci to učiniše. Smatrali su to velikim Bogu ugodnim dijelom i donosili su drva sve dok lomača nije bila veličine i visoke građevine. Potom zapališe vatru i postaviše katapult. Katapult je bilo oruđe sa kojim su u ratovima na neprijatelje bacali ogromno kamenje sa velike udaljenosti. Postaviše Ibrahima alihi salam na kraj katapulta, u tim momentima dogodi se Ibrahimova dova. Dova nevoljnika, očajnika, nemoćni i ozlojađeni. Buharija u svom sahihu bilježi da je Muhammed sallallahu alaihi sellem rekao Dovoljan nam je Allah I divan li on zaštitnik, glasila je Dova koju je izgovorio Ibrahim kada je bačen u vatru. Dovoljan ti je Allah, ne treba ti mimo njega baš niko i zato na njega se osloni. Bilježi se u nekim predajama kako je Ibrahimu dok je letio zrakom ka vatri došao Džibril i rekao O Ibrahime, treba li ti nešto? On mu reče, od tebe ne, a od Allaha da. U drugoj predaji stoji kako je melek kiše zatražio od Allaha dozvolu da spusti kišu kojom bi ugasio Ibrahimovu vatru, ali je Allahova odredba bila i od toga čudnija. O vatro, reko smo mi, postani hladna i spas Ibrahimu. I oni mu htjedoše postaviti zamku, ali mi onemogući smo. Pade Ibrahim u vatru, Allah želešanu lešanu tu vatru učini hladnom, i pade Ibrahim u vatru u kojoj mu se čak ni odjeća ne zapali. Jedino uže na rukama izgori, ali mu ruke ne oprži. Neka je slavljen svemogući Allah Želešanuhu. Ljudi su nestrpljivo očekivali prizor ugljenisanog Ibrahima a.s. Ugledaše Ibrahima čudnog li čuda, u sred vatre raspoloženog, živog i zdravog. Zabilježene su predaje u kojima je Ibrahim a.s. rekao Nije bilo ljepšeg dana od onog kojeg sam u vatri proveo. Hladovina i mir. Vrhunac blagodati i uživanja. Ljudi su bili u čudu izgubljeni. U tolikoj vatri, a ne gori. Koje čudo? Kakav znak i nadnaravno se događa pred očima njihovim. Potom Ibrahim izađe pred njih bez tragova posebi od vatre užarene. Uprkos nesvakidešnjem prizoru niko osim luta, ale salamne salam ne povjerova, u ono o čemu ih je Ibrahim pozivao. Naravno, Ibrahimova žena Sara je vjernica bila, ali će nju Ibrahimo ženiti nakon ovog događaja. Zamislite, u cijelom Babilonu samo Ibrahim a.s. i Lut a.s. bili su vjernici. Allah Đelešanuhu kaže i Lut mu jedini povjerova. Kada i nakon svega toga odbiše vjernici postati, Ibrahim izgubi svaku nadu da će mu narod povjerovati i priznati ga za Božijeg poslanika – božanstva im polupana, čudo očima vidjeli, šta treba još da učini da bi vjeru u Allaha posvjedočili. Za vijest Babilona je čuo car toga vremena. U predajama se kaže kako je on vladao većinom zemlje, zvao se Nimrud. Naredi da mu se dovede onaj koga vatra spržiti nije mogla i dovedoše Ibrahima alaihissalam pred Nimruda. Poče ga ispitivati o njegovom gospodaru, Kur'an o tome govori sljedeći. Zar nisi čuo za onoga koji se sa Ibrahimom u njegovu gospodaru prepirao, onda kada mu je Allah carstvo dao? Kada Ibrahim reče, gospodar moj je onaj koji život i smrt daje, on odgovori, ja dajem život i smrt. Allah čini da sunce izlazi sa istoka, reče Ibrahim, pa učini ti da grane sa zapada i nevjernik se zbuni a Allah silnicima neće ukazati na pravi put. U komentaru riječi onda kada mu je Allah carstvo dao, predaje bilježje da su zemljom istinski vladala samo četverica vladara, jedan od njih je i Nimrud. Nimrud je bio najmoćniji vladar svoga vremena. U komentaru riječi ja dajem život i smrt se kaže da je Nimrud naredio da mu se dovedu dvojica osuđenika na smrt, pa je rekao ovu dvojicu sam osudio na smrt, ubijte ovog, a pustite tog. Ja život i smrt dajem. To je nešto sasvim različito od onoga što mu je Ibrahim a.s. dokazivao. Ko daje izvorni i stvarni život i smrt. Nije se Ibrahim želio sa inađivom prepirati, takvima je bolje navesti jači kontraargument. Allah čini da sunce izađe sa istoka, reče Ibrahim, pa učini ti da grane sa zapada. Nimru dobori glavu, zbuni se i bez riječi osta. I nevjernik se zbuni, a Allah silnicima neće ukazati na pravi put. Podučen onim što se dogodilo sa Ibrahimom u Babilonu nije želio da se to ponovi. Nimrud mu reče, odlazi od mene, ne želim te u svojoj blizini. Ibrahim napusti Irak i ode u Šam, u Palestinu i nastani se u mjestu zvanom Harran. I niko nije vjerovao sa Ibrahimom i Sarom osim Luta alehi salam. I Lut mu jedini povjerova, a Ibrahim reče, ja se selim onamo kuda mi je gospodar moj naredio, jer je on uistinu silan i mudar. I spasi smo i njega i Luta u zemlju koju smo za ljude blagoslovili. I tako Ibrahim alehi salam posta jedan od stanovnika Harana. Poče pozivati taj narod u islam, Oni nisu obožavali kipove, nisu obožavali ni Allaha, ali jesu obožavali zvijezde. Ibrahim a.s. ih htjede pokazati da je obožavanje zvijezda zabluda. Zvijezde su obožavali noću. Ibrahim jedne noći izađe sa njima da im dokaže zabludu očitu. I mi pokazali smo Ibrahimu carstvo nebesa i zemlje da bi čvrsto vjerovao. Allah Želešanuhu mu je otvorio vidike, vidio je nebesa, zvijezde, planete, vidio je carstvo nebesa i zemlji. Allah mu je otklonio ograničenost i manjkavost ljudskog pogleda, pa je vidio ono što danas teleskopi vidjeti ne mogu, da bi čvrsto vjerovao. Da li bi onaj ko vidi carstva nebesa i zemlje obožavao zvijezde? To je jedna od nelogičnih tvrdnji pojedinih mufesira koji zagovaraju mišljenje da je Ibrahim u početku obožavao zvijezde i da ga je Allah tek nakon toga uputio pravilnom obožavanju. To je velika greška i iskušenje kod tih komentatora Kur'ana. Allah Želešanuhu, nakon što mu je pokazao carstvo nebesa i zemlje kaže: Stvaranje nebesa i zemlje je sigurno veći nego stvaranje roda ljudskog. A koliko ima znamenja na nebesima i na zemlji pored kojih prolaze, od kojih oni glave okreću. Vidio je Ibrahim carstvo nebesa i zemlje vidio Božiju nadmoć i čvrsto vjerovao u Allaha Đelšanuhu. Izlazeći sa narodom Harana, želio je dokazati im koje je vjerovanje ispravno. Allah Đelšanuhu kaže felemma u značenju i kada u ajetima koji govore o tom događaju. Harf fe ovdje je faul atf veznik i faul istisna nastavak onoga što je bilo nakon što je vidio carstvo nebesa i zemlje. U izlasku Ibrahima salam sa narodom Harana Kur'an kazuje ovako. I kada nastupi noć, on ugleda planete. Ovdje se jasno očituje preciznost kuranskog izraza. U vedroj noći prije nego se pojave zvijezde vide se planeta koja svijetli poput zvijezda. Arapi je zovu Zuhra, kod nas je poznata kao zvijezda Danica. I reče, ovo je gospodar moj, Vjera tog naroda je nalagala da svako izabere sebi za vlastito božanstvo zvijezdu koja mu se sviđa. Ibrahim je to rekao sa velikom dozom cinizma. Kakvo je to vjerovanje u kojem svako sebi izabere Boga kojeg on hoće? Kako je noć odmicala, odabrana zvijezda bi nastajala. Šta to bi? Sada trebam gospodara, njega nema, nestao. I šta nam je sada činiti? A pošto zađe reče, Ne volim one koji zalaze. Narednu noć opet izađe sa njima. A kada ugleda mjesec kako izlazi i reče, ovo je gospodar moj. A pošto zađe, on reče, ako me gospodar moj napravi put, ne uputi, biću ću sigurno jedan od onih koji su zalutali. Reče, gospodaru moj, uputi me da znam gdje si ti. U stvari, Ibrahim je provocirao njihov intelekt, prigovarajući im, Šta je to sa vašim božanstvima? Nijedno ne traje. Svi nekako nestaju. Ljudi počeše razmišljati kao i Ibrahim. Pogledajte kako se indirektno poziva Allahu i njegovom dinu. Šta nam je činiti kad se Bog sakrije i kad ga danju nestane? Kada osvane dan, zvijezda nestane. A kada ugleda sunce, kako se rađa, on izviknu, ovo je gospodar moj, ovo je najveći. A pošto zađe on reče narode moj ja nemam ništa s tim što vi njemu druge pridružujete. Zašto zviježde je obožavate samo noću, činite to i danju. Ja okrećem lice svoje kao pravi vjernik prema onome koji je nebesa i zemlju stvorio, ja nisam od onih koji njemu druge pridružuju. Ljudima je teško priznati zabludu. Počeše se sa njim prepirati uprkos očitosti i triumfu Ibrahimovih argumenata. I narod njegov je s njim raspravljao. Zar da se sa mnom raspravljate o Allahu, a on je mene uputio, reče on. Ja se ne bojim oni koje vi njemu pridružujete. Biće samo ono što gospodar moj bude htio. Gospodar moj znanjem svojim obuhvaća sve, zašto se ne urazumite. Ako mi vaša božanstva mogu nauditi, neka to i učini potpuno isti izazov kao i izazov poslanika prijašnjim narodima. Oni nemoćni počeše mu prijetiti kako će mu se božanstva osvetiti, reče im, a kako bih se ja bojao onih koje njemu pridružujete kada se vi ne bojite što Allahu druge pridružujete, iako vam on zato nije nikakav dokaz dao. I znate li vi ko će mi ili vi biti siguran? Pa ko treba da se boji, ja ili vi? Biće sigurni samo oni koji vjeruju i vjerovanje svoje s mnogoboštvom ne miješaju. Oni će biti na pravom putu. To su dokazi naši koje je dado Ibrahimu za narod njegov. Mi više stepene dajemo onima kojima mi hoćemo. Gospodar tvoj je u istinu mudar i sveznajući. Narod Harana ostao uporan u svome nevjerovanju. Nijedan od njih ne povjerova u ono u što ih je Ibrahim a.s. pozivao. Ibrahim odluči još jednom učiniti hidžu, ovaj puta u Egipat. Vladar Egipta je već bio čuo kako je došao čovjek sa najljepšom ženom na svijetu. Poželivši je za sebe, posla vojnike da mu je dovedu, naredi im. Pitajte za čovjeka koji je sa njom, ako joj bude muž, ubijte ga. Ibrahimu putem objave to bi dojavljeno te reče Sari. Ako te pitaju za mene, reci da si mi sestra, sestra u vjeri. I reče joj, zaista na čitavoj zemlji nema drugih muslimana osim mene i tebe. Zemlja nevjernika, vrijeme nevjernika, čitava zemlja toga vremena bez jednog muvehida, monoteiste, vjernika u jednog Boga i jedinog Allaha Đelešanu. Vojnici upitaše Ibrahima, salam, šta ti je ona? sestra odgovori Ibrahim a.s. Kada Ibrahimu a.s. dođu ljudi na dan proživljenja i kažu Ibrahime ti si Allahov vjerovjesnik i njegov si prijatelj na zemlji bio. Zauzmi se za nas kod tvog gospodara, zar ne vidiš u kakvom postanju? Reći će, zaista se moj gospodar danas naljutio kao nikada prije, niti će se ikada poslije tako naljutiti, a ja sam slagao tri puta. Pogledajmo brigu i Ibrahimov oprez u riječima i postupcima. I odvedoše Saru vladaru, kad je shvatila da je vladar griješnik, da je želi zulomom uzeti za sebe, putem je počela učiti dovu, moj Allahu, ti znaš da u tebe vjerujem i u tvoga vjerovjesnika i da stidno mjesto čuvam osim od svoga muža, pa ne dopusti vlast nevjerniku nadamnom. Kada Saru dovedoše pred vladara, On pruži ruku da je dodirni, ali mu se ruka oduzi. Poče vikati, ljekare stigoše da ga izbavi, ali ništa ne mogoši. Ruka je već bila paralizovana. Sara se poboja za svoj život, ubiće je pod optužvom da je ona učinila njihovom vladaru neko zlo. Reče, gospodaru moj, ako umri reći će, ona ga je ubila. Allah joj primi dovu i ruka se zdravom povrati. Griješnik se nije pokajao pomisli kako je to bilo slučajno, navali na nju drugi puta i ruka se drugi puta oduzi. Reče joj, oslobodi me. Sara ponovo zamoli Allaha i njegovom voljom ruka se opet povrati. Griješnik se opet ne pokaja. Pokuša je treći puta i po treći puta bi paralizovan. Reče joj, oslobodi me, pustit ću te i još ćeš nagradu dobiti. Sara ponovo zamoli Allaha i on vrati ruku ovom vladaru silniku koji pozva svoju svitu i reče im niste mi dovoli ljudsko biće, nego ste mi doveli šeitana. I još joj darove dadoše zlato, dragulje i robinju zvanu Hadžera, koja je služila Saru. Vrati se Sara Ibrahimu i na namazu ga zateče. Upita je šta je bilo, reče mu Allah je pokazao svoju vlast nad nevjernikom. Hvala Allahu, reče Ibrahim, odmah odlazimo odavde. Čast je nešto veliko za muslimana. Ibrahim se pobojao za sigurnost i čast supruge. Još jednom se vrati u Palestinu u kojoj mu se pridruži Lut, kojeg je Allah poslao kao vjerovjesnika narodu ogrezlom u grijehu i zločinu u mjestu zvanom Sodoma ili El Mutefika. Kasnije ćemo se vratiti Lutu i kazivanju o njegovom narodu griješnom. I ode Lut, salam, a Ibrahim, Sara i Robinja Hadžera ostaše u Palestini. Ibrahim a.s. je živio u Palestini, pozivao ljude u islam i bavio se trgovinom. Allah mu je podario veliki imetak. Kada je imao 85 godina, Sara vidjevši da je nerotkinja, a da joj muž čezne za potomstvom, odluči pokloniti mu Hadžeru. Tako Hadžera posta Ibrahimova supruga, rodi mu sina Ismaila, kada je Ibrahimu bilo 86 godina. Sara je bila jako ljubomorna Iako je bila vjernica i svojom voljom poklonila Ibrahimu Hađeru. Nemoj nas samo sastavljati na jedno mjestu, često bi govorila Ibrahimu a.s. Postoje mnoge predaje koje kažu kako je Sara pokušavala nauditi i povrijediti Hađeru. Te predaje nemaju utemeljenja. Ali pojava ljubomore je bila prisutna. Buharija bilježi da je Muhammed s.a.v. rekao Hađera je oblačila široku haljinu, kojom bi skrivala trudnoću od Sari. Subhanallah, ostaje ljubomora i priroda ženska bez obzira na iman i mjesto koje je kod Allaha Đelešanuhu imala Sara. Čak su i majke pravovjerni supruge Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem bile ljubomorne i stoga je dužnost vjernika da vodi računa o takvoj prirodi žene te da ih razumije i čuva. Potom Ibrahimu Adallaha dođe na ređenje da odvede Hadžeru novorođenog Ismajla u Meku. Ibrahimova putovanja u Meku su bila na poslaničkoj jahalici Buraku. Takva su bila njegova putovanja kad bi sam putovao. Ako bi još neko putovao sa njim, onda bi to bila uobičajeno putovanje. Zato kada budemo kasnije govorili o Ibrahimovim posjetama Meki, trebamo znati kako su ona bila na Buraku i nisu dugo trajala. Putovao je Ibrahim sa Hađerom i Ismailom dok nestigoše u dolinu Mekije. Dolina bez igdje ičega, bez ljudi, zgrada, vode i bilja. Ibrahim tu ostavi Hađeru i Ismaila i ode. Hađera se začudi jer je očekivala da će ih nastaniti u naseljenom mjestu, tamo gdje ima hrane ili bar vode, a ne usred pustinje i ničega. Ibrahim se nije obazirao i samo je išao dalje. Hađera je išla za njim govoreći mu Ibrahime, Gdje nas to ostavljaš bez vode i hrane i bez ljudi? Ali on se ne okrenu, niti se pokoleba. Hadžera ga je preklinjala, molila, umrijećemo na ovom mjestu, govorila mu. Nije odgovarao na njene riječi, sve dok mu ne reče. Je li ti Allah tako naredio? Jeste, reče Ibrahim. Tada Hadžera izgovori riječi pune vjeri, onda nećemo biti izgubljeni. Ako se čovjek drži Allahovi uputa, ničega se ne treba bojati. Ne boj se siromaštva, Allah daje obskrbu. Ne laži, jer je u istini spas. Ne čini haram, jer haram odnosi i beričet. Zato su čestite muslimanke, kada bi muževe isprećale, govorile, mužu moj, boj se Allaha za nas. Zaista možemo gladni biti danima, ali ne možemo izdržati na vatri ni jednog trena. U kuću nam haram ne nosi. Zamislimo se nad ovim stavom vjernice. Kada je shvatila da je takva Allahova odredba, to je i prihvatila. Vrati se Hadžera svom novorođenčetu Ismailu. Nesta hrane, nema ni vode, izgladnjala i nema čime nahraniti Ismaila. Djete poče plakati. Poznato je kako majka ne može podnijeti plač gladnog djeteta. Ostavi ga i požuri na najbliže bedašce na safu. Promatrala je ne bi li nešto ili nekoga ugledala, nema nigdje nikog. Vrati se dolinom trčeći, pa se popije na drugu obrdašce, na mervu. Ponovo je gledala i opet ništa. Merva joj se učinila podaleko i osjetivši da se udaljila od djeteta, vrati se na safu. Upravo je došla sa safe, zna da tamo nema nikoga, ali subhanallah, takva je veza majke sa djetetom. Sedam puta je Hadžera žurila sa Safije na mervu. U znak sjećanja na ovaj veliki događaj utemeljen je harski obred Saja, hoda između Safe i Merve, jednog od neizostavnih dijelova hađa muslimana do sudnjega dana. Kada je hađera došla do Merve, na kraju sedmog kruga začu glas. Šuti, reče. Šuti kome? Mislila je na samu sebe. Pogledajmo tjeskobu koju je osjećala. Začu glas pored Ismajla, Salam, potrča prema njemu i ugleda vodu kako mu ispod nogu izvire. Dođe Džibril i udari zemlju krajem krila na mjestu zemzema. Pod nogama Ismailovim poteče veliki izvor. Pod nogama poslanika i direktnom intervencijom Meleka poteče zemzem. Golema je bila radost Hadžerina kada vodu ugleda. U početku je to bio slabašan izvor i ona poče kopati i okruživati ga govoreći zem zem što znači sakopise. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je rekao: Allah se smilovao majci Ismailovoj da nije okružila Zemzem, zem, on bi bio veliki izvor i kao rijeka bi tekao. Ali požurila je zbog prevelike želje za vodom i okruži ga. Napise i ona i dijete i tako bijahu spašeni ovom velikom Allahovom muđizom. To još uvijek nije značio kraj gladi i samoći. je ptice dolaziti na zemzem. U to vrijeme poznato arapsko pleme Đurhum napusti Jemen zbog poplave nastale pucanjem brane Jerib. Dotada su Arapi živjeli u Jemenu. Poslije poplave raseliše se širom arapskog poloostrava. Svako pleme je bilo u potrazi za vodom kao izvorom života. Arapi su bili trgovci i dobro su poznavali oaze na putevima – pleme Đurhum je išlo prema Šamu, ugledaše ptice kako lete iznad doline zvane Bekka, rekoše, čudno, ima nešto zbog čega su ptice tamo. Poslaše izvidnicu da provjeri šta se dešava i saznaše da tamo ima vode. Bili su karakterni i uljudni. Nađoše ženu sa novorođenčetom i vodom, rekoše joj, hoćeš li nam dozvoliti da stanujemo u ovoj dolini i da pijemo ovu vodu? Hoću, ali tražim za to protuvrijednost. Pristaje mu rekoši. Mogli su ženi samo i slaboj oteti vodu, ali im to ne dopusti njihov karakter i ljudskost. I tako se džurhum nastane u meki, a hađera je živjela sa njima izdržavajući se od vode zemzema koju su joj oni plaćali. Odraste Ismailu džurhumu, od njih nauči arapski jezik i posta najriječitiji među njima. Kasnije se oženio iz plemena Džurhuma i od njegovih potomaka nastaše preci našeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem. Ovo je bio Božji odgovor na Ibrahimovu dovu koju je učio napuštajući Meku. Gospodaru naš, ja sam neke potomke svoje naselio u kotlini u kojoj se ništa ne sije kod tvoga časnog hrama. Da li je Keaba bila tada sagrađena Sigurno je da ona kao građevina u Meki nije postojala kada su se Hadžera i Ismail nastanili u njoj. Da li je bila sagrađena nekada prije ili je samo njezino mjesto bilo poznato melekima Ibrahima? Postoje dvije predaje. Ona koja kaže da je samo njezino mjesto bilo poznato i predaja kako je Keabu sagradio još Šit, ali je ona protekom vremena nestala sa lica zemlje. Prvi hram sagrađen za ljude jeste onaj u Mekki, blagoslovljen je on i putokaz svjetovima. Gospodaru naš, ja sam neke potomke svoje naselio u kotlini u kojoj se ništa ne sije kod tog časnog hrama da bi gospodaru naš namaz obavljali. Zato učini da srca nekih ljudi čeznu za njima i obskrbi ih raznim plodovima da bi zahvalni bili. Istasa Ismail alejhi Salamu u plemenu Đurhum, Ibrahim alejhi salam ga posjećivao jednom, dva put ili više puta godišnje. Tako je bilo sve dok se nije dogodio još jedan veličanstven događaj. U toku jedne od Ibrahimovih posjeta njima, Ibrahim usni san u kojem kolje svog sina. Znao je da je san vjerovjesnika istina. Čvrsto i nepokolebljivo odluči to i učiniti. Allah želešanhu nam kazuje ovo čudno okazivanje u svojoj knjizi mudroj. Idem onamo gdje mi je gospodar moj naredio reče. On će me kuda treba uputiti, gospodaru moj, daruj mi porod čestiti. I mi smo ga obradovali dječakom blage naravi. Ismaila a.s. Allah želešanhu opisuje kao El Halim, blage naravi. I kada on odraste toliko, da mu poče u poslu pomagati, Ibrahim reče, o sinko moj, u snu sam vidio da te trebam zaklati, pa šta ti misliš? Nastojimo i slijedimo u tome Ibrahima a.s. koji je želio da i sin njegov zajedno sa njim učestvuje u nagradi. Ismailov odgovor je bio još jači, o oče moj reče, onako kako ti se naređuje postupi. Ibrahim a.s. nije rekao naređeno mi je, nego je rekao usno sam vidio, ali je Ismail znao da je san vjerovjesnika istina. Zbog toga nije pitao zašto ćeš me zaklati, koji je to moj grije, to je samo san, sačeka jasno naređenje, nije tako rekao. On je potpuno predao se Allahu Đelešanuhu. O oče moj reče, onako kako ti se naređuje postupi, vidjet ćeš ako Bog da, da ću sve izdržati. U ovoj rečenici je vrhunac odgoja prema Allahu Đelešanuhu i vrhunac skromnosti. Nije rekao vidjet ćeš me strpljivog, nego je rekao vidjet ćeš ako Bog da, da ću strpljiv biti. Makoliki je bio iman čovjeka, neka se ne zanosi ti ime i neka ne kaže ja ću uraditi, meni je to lahko. Ne zanosi se svojim imanom, snagom, znanjem, nego sve podredi Allahovoj moći i odredbi. I nikako za bilo šta ne reci, uradiću to sigurno sutra, ne dodavši ako Bog da a kada zaboraviš, sjeti se gospodara svoga. Uvijek neka je jezik u zikru i spominjanju Allaha Đelešanuhu i stvari stalno vraćaj Allahu Đelešanuhu. Ovdje otac i sin čvrsto odlučiše isprovesti Božiju naredbu i Smajla Lehi Salam reče ocu, oče moj, kada me htjedneš zaklati lice mi zemlju okreni, da te ne bi samilo s kad mi lice ugledaš, želio je ocu što više olakšati ovaj teški zadatak i njih dvojica poslušaše i kada ga on čelom prema zemlji položi, poče mu nožem grkljan sjeći, ali nož ga ne posjeće. Nož ne sjeće jednako kao što vatra ne prži osim sa Allahovom dozvolom. Allah je tu moć nožu oduzeo. Termin islam znači potpuna predanost Allahovoj naredbi ili zabrani bez imalo kolebanja ili suprotstavljanja i kada ga on čelom prema zemlji položi, ovdje se ispit završi. Gotovo. Jasno se vidjela spremnost obojice da izvrše Božiju narodbu. Rezultat ispita bi bio beskoristan. Predanost Bogu se već očitovala. Ono što bi bilo nakon toga je krv i meso, a zato nema potrebe. Stiže im poziv. Mi ga zovni smo. O Ibrahime, ti si se objavi u snu odazvao. A mi ovako nagrađujemo one koji dobra djela čine, to je zaista... Bilo pravo iskušenje. Bilo je to zasigurno najveće iskušenje u historiji čovječanstva. Koje od nas preman da Allaha radi podijeli sav svoj metak i da ako mu se kaže zakolji sina to i učini. A šta misliti kada bi se usto radilo sinu čekanom 86 godina života? Ko bi žrtvovao sina kada bi mu naredba došla putem znaka u snu a ne putem jasno izrečene ili napisane naredbi. Mogao je Ibrahim reći, zašto da ubijem sina, šta je zgriješio? Mogao je reći, sačekat ću dok mi ne dođe jasno naređenje. Nije to učinio. Predao se potpuno Allahu Đelešanuhu i na taj način prošao na najvećem ispitu. I Ibrahimovim koji je obaveze potpuno ispunjavao. Šta je to sve Ibrahim ispunio? Baš sve je ispunio. Žrtvovao je sebe kada je u vatru bio bačen. Žrtvovao je sina kada je usnu vidio da ga kao žrtvu Bogu prinosi. Ispunio je naredbu da sagradi Allahovu kuću na zemlji. Bio je darežljiv zbog čega ga prozvaše otac gostiju, jer nije jeo dok ne bi našao gosta da sa njim jede. Žrtvovao je sebe, dijete i metak, vrijeme i trud isključivo zarad Allaha Đelešanohu. I kada se njih dvojica potpuno predaše Allahovoj odredbi, kada mu čelo na zemlju položi, začu kako ga neko doziva, okrenu se i ugleda Žibrila koji sa sobom nosi ovna sa neba i kurbanom velikim ga iskupi smo. Bio je to kurban iz dženneta. Ibn Abbas o tome kurbanu kaže Ovan koji je pasao džennetom 40 godina, bijel, krupni, hočiju i rogat. Tako bi iskupljen Ismail a.s a kurban posta sunnetom muslimana do sudnjega dana, da poklanjaju i kurbana svake godine pored Kaabe i širom svijeta kako bi osjetili potpunu odanost i vjeru Allahu Đelešanu. Šta znači kurban? Kurban znači da slijedimo put Ibrahima Salam koji je bio spreman žrtvovati svoga sina. Kurban nas posjeća na žrtvu i na žrtvovanje. Mi smo, gospodaru naš, spremni žrtvovati sebe, djecu i metak slijedeći Ibrahima a.s. Brojna značenja se očituju u kurbanu, zasigurno jednom od jasnijih znamenja dini islama. I u naraštajima kasnijim uspomen sačuva smo. Neka je u miru Ibrahim. Eto tako mi nagrađujemo one koji dobra djela čine, a on je doista bio rob naš vjernik. I obradovali smo ga Ishakom, vjerovijesnikom i čovjekom dobrim. Radosna vijest je došla Ibrahimu nakon što se vratio iz Palestine. Zato što je bio spreman žrtvovati sina i zbog počasti prema Sari, ovaj ajet u Kur'anu dolazi nakon kazivanja o klanju. Zaklani Zebih je Ismail. Začudim se dok čitam u pojedinim tefsirima kako je zaklani Ishak. To može biti samo posljedica Israelijata. Kada se rodio Ishak, Ibrahimu a.s. je bilo 120 godina, a Sari 90. Dođeš je tri meleka, Džibril, Mikajl i melek smrti, noseći im radosnu vijest. Poslani su bili da unište lutov narod, a o lutovom narodu ćemo kasnije govoriti. Došli su prvo da obraduju Ibrahima i Saru, bili su u ljudskom obliku. Ibrahim a.s. je, kao što smo rekli, volio goste. Nazvaše mu selam, onim im začuđen odvrati selam. Ljudi nepoznati u ovom kraju bez jahalice i tragova putovanja na sebi o tom susretu Allah želešanuhu kaže i rekoše mir vama i on reče mir vama ljudi neznani bili su čudni gosti ali po običaju ih je lijepo ugostio i on neprimjetno ode u kućanima svojim i donese debelo tele nima trojici je tele bilo preko potrebe ali takvo je bilo i Ibrahimovog gostoprimstvu gostoprimstvo kerem je inače bilo svojstvo svih božih poslanika. I primače im ga, zar nećete da jedete, upita, osjetivši od njih u duši zebnju, ne boj se, rekoše, i obradovaše ga dječakom koji će učen biti. U predaji se kaže kako su meleki rekli, nećemo početi jesti prije nego hranu platimo. Htjeli su ga iskušati, u redu, reče Ibrahim, onda je jedite po njezinoj cijeni. Koja je njezina cijena? Cijena joj je da na početku kažete Bismillah, a na kraju Elhamdulillah. I treba rekoše da te milostivi zove prijatelj milostivog, čak i u ovim stvarima opominješ ljude. To je istinska predanost. Ibrahim prepozna da se radi o melekima, rekoše mu, ne boj se, mi smo i zaslanici tvoga gospodara, poslani smo lutovom narodu, obavijestiše ga o detaljima uništenja koje će zadesiti taj narod, Sara je stajala i slušala, a žena njegova stajaše tu i ona se osmijenu. Zašto se Sara prije nego je obradovana radosnom vješću nasmijala? Zato što je znala za nered lutovog naroda, koji je zemlju fesadom ispunio narodu kome Lut alihi salam je rekao Ne znam na zemlji ljude pokvarenije od ovih. Kada je Sara čula da će biti uništeni, bilo joj je drago i na to se osmjehnula. I mi je obradova smo s Hakom, a poslije Ishaka Haka Jakubom. U ovom majetu su dvije radosne vijesti. Jedna je da će roditi iz Haka, a druga da će živjeti toliko dugo da će vidjeti iz Hakovog sina Jakuba. Majka voli da vidi sina kako je izašao na pravi put u životu. I zato kada su Muhammeda s.a.v. pitali ko je El Kerim plemeniti, rekao je to je plemeniti sin plemenitog, sin plemenitog, sin plemenitog. Jusuf, sin Jakubov, sin Ishakov, sin Ibrahimov, neka je Allahov mir na njih. Poslanik, sin poslanika, sin poslanika, sin poslanika. Tu čast niko od ljudi osim Jusufa, ali salam nije imao. On, otac, djed i pradjed bili su Allahovi vjerovjesnici. Prizor saopćavanja radosne vijesti u Kur'anu je tako upečatljiv kao da ga očima gledamo. I pojavi se žena njegova uzvikujući i po licu se udarajući i reče, zar ja, stara nerotkinja, kako ću ja roditi šta je vama, imam 90 godina i još starijeg muža. Jadna ja reče, zar da rodim ovakva stara, a i ovaj moj muž je star, ovo je zaista nešto neobično. I zaista to je bilo neobično, rekoše joj, za se čudiš Allahovoj moći, rekoše oni. Allahova milost i njegovi blagoslovi su na vama, porodici vjerovjesničkoj. On je dostojan hvale i on je plemeniti. Tako je odredio gospodar tvoj, rekoše oni. O lutu i odlasku Meleka njegovom narodu ćemo govoriti kasnije, kako ne bismo prekidali kazivanje o Ibrahimu a.s., iako je Lut a.s. živio u isto vrijeme kao i Ibrahim a.s. U toku jedne od posjeta Meki, Ibrahim a.s. reče svome sinu Ismailu, Sine, moj gospodar mi je nešto naredio. Oče, učini ono što ti gospodar naređuje. Hoćeš li mi pomoći? Hoću, reče. Nije znao šta, ali ako je to naređenje gospodara, pomoći će mu. Allah mi je naredio da na ovom mjestu sagradim građevinu u njegovo ime. Oče, s tobom sam. I kada smo kao pribježište Ibrahimu pokazali mjesto gdje je hram, Meleki su Ibrahimu pokazali mjesto hrama. Postoje predaje kako je Ibrahim a.s. kopao na mjestu gdje će kasnije sagraditi kjabu. Našao je temelj šitove građevine te je na njima sagradio kjabu. Pojedine predaje kažu kako je našao tragove građevine koju su ranije bili sagradili Meleki. U vrijeme Kurejiša, kada je Muhammed sellem svojom rukom postavio crni kamen u poznatom događaju Kad su kurešije tijele produbiti temelje Kjabi, stigli su do kamena koga su opisali kao zelen, poput vrha planine, trouglast i monolitan. Jedan od prisutnih donese čekić, udari ispod tog zelenog kamena i podiže ga. Ispod kamena izbi svjetlo od kojeg čovjek umalo ne oslijepi. Vratiše kamen na njegovo mjesto i rekoše, ne dirajte temelje, gradite na njima. Bejtullah, Allahova kuća, izvor svjetla na zemlji. I kada smo kao pribježište Ibrahimu pokazali mjesto gdje je hram, rekli smo ne smatraj nama nikog ravnim i očisti ovaj hram moj za one koji će ga obilaziti, koji će tu u blizini njegovoj stanovati i koji će molitvu obavljati. Prvi hram sagrađen za ljude jeste onaj u Meki, blagoslovljen je on i putoka svjetovima. U njemu su znamenja očevidna, mjesto na kojem je stajao Ibrahim i onaj ko uđe u njega treba biti siguran. A kada je Ibrahima gospodar njegov s nekoliko zapovijedi u iskušenje stavio, pa ih on potpuno izvršio, Allah je rekao, učinit ću da ti budeš ljudima u vjeri uzor, i neke moje potomke, zamoli on, obećanje moje neće obuhvatiti nevjernike, kaza on. I učinili smo hram utočištem i sigurnim mjestom ljudima, Neka vam mjesto na kojem je stajao Ibrahim bude prostor i za koga ćete namaz obavljati. I Ibrahimu i Ismailu smo naredili, hram moj očistite za one koji ga budu obilazili, koji budu tu boravili i koju budu molitvu obavljali. A kada je Ibrahim zamolio, gospodaru moj, učini ovo mjesto sigurnim gradom, a snabdi plodovima stanovnike njegove, one koji budu vjerovali u Allaha i u onaj svijet, on je rekao, onome koji ne bude vjerovao da ću da neko vrijeme uživa, a onda ću ga prisiliti da uđe u paklenu vatru, a grozno će ona prebivalište biti. Obratimo pažnju na ovo kuransko okazivanje. Prvi puta je Ibrahim a.s. rekao i neke moje potomke. Nije rekao one koji budu vjerovali u Allaha i u onaj svijet. Allah Želešanuhu kaže, ne, samo vjernicima. Drugi puta kada je Ibrahim rekao, a snabdi plodovima stanovnike njegove, mislio je samo na vjernike među njima, smatrajući kako je i obskrba samo za vjernike. A Allah je rekao, obskrba je svima i vjernicima i nevjernicima, a vlast i vođstvo samo vjernicima. Kada je govoreno o imametu, vođenju, onda je rečeno samo vjernici. A kada je govoreno o nafaki, onda je rečeno svima ćemo dati na faku i poče graditi keabu učeći dovu. I dok su Ibrahim i Ismail temelje hrama podizali, oni su molili, gospodaru naš, primi od nas, jer ti u istinu sve čuješ i sve znaš. Gospodaru naš, učini nas dvojicu tebi odanim i porod naš neka bude odan tebi i pokaži nam obrede naše i oprosti nam, jer ti primaš pokajanje i samilostan si. Ibrahim je želio obilježiti čošak od kojeg su počeli graditi keabu, reče Ismailu. Traži mi kamen koji bi odgovarao takvom čošku. Oče, umoran sam, reče. Ustaj i traži. Uzalud je bila Ismailova potraga, vrati se ocu i ugleda bijeli kamen postavljen na tom čošku. Oče, otkud ti takav kamen? U čitavoj okolici nema bijelog kamenja. Došao mi od onoga ko ne treba nikog drugog i ko nije umoran kao ti. Donio mi ga je Džibril. Ovo je kamen iz dženneta. U hadisu se kaže kako je crni kamen u stvari bio bijeli, ali je vremenom pocrnio od ljudskih grijeha. I nasta građevina sazdana bez pijeska i cementa, kamen na kamenu. Tako je gradio Ibrahim a.s. Kada su stigli do visine koju nisu mogli pratiti, Ibrahim reče sinu, donesi mi kamen na koji ću stati i sa kojeg ću dalje graditi. Donese mu kamen, Ibrahim bo stade na njega, a noge mu u njega potonuši. Ostavi Ibrahim taj kamen kao znak. To je Mekamun Ibrahim, mjesto na kojem je stajao Ibrahim dok je kabu gradio. Nalazi se uz samu kabu. Ljudi su se gurali da vide tragove Ibrahimovih stopa. Ta gužva je ometala tavaf, pa je Omer radijallahu anhu u dogovoru sa ashabima postavio ga na mjesto gdje se i danas nalazi u neposrednoj blizini Kaabe, ali ne i uz samu Kaabu. Druga predaja kaže kako je Mekamu Ibrahim mjesto na kojem je Ibrahim a.s. dugo stajao promatrajući simetričnost Kaabe, je li ravna i da li je jedan dio visočiji od drugog. Izbilja danas je jedan kraj Kaabe visočiji od drugog. Ovo mjesto je svakako značajno mjesto. Gospodaru naš, pošalji im poslanika jednog od njih, koji će im ajete tvoje kazivati, knjizi ih mudrosti učiti i očistiti ih, jer ti si u istinu silan i mudar. Islamski obredi Saja, Tavafa i Kurbana vezani su za Ibrahima alaihi salam i čin su sjećanje na njega. I kada bi sagrađena Kaaba dođe na ređenje od Allaha, Neka vam mjesto na kojem je stajao Ibrahim bude prostor I za koga ćete namaz obavljati hodačastiti hram dužan je Allaha radi Svaki onaj koji je u mogućnosti A onaj koji neće da vjeruje Pa zaista Allah nije ovisan ni o kome Hadž je naređen svim ljudima Ko u to ne vjeruje Pa tim sigurno ni najmanje neće Allahu nauditi Ibrahimu a.s. bi naređeno i oglase ljudima hađ, dolazit će ti pješke i na kamilama iznurenim, dolazit će iz mjesta daleki. Ibrahim reče, gospodaru moj, moj glas ih ne može dosegnuti. Bi mu rečeno, Ibrahime, tvoja je dužnost ljudima hađ obznaniti, a naša je dužnost učiniti da tvoj poziv do njih dospije. Ibrahim se pope na brdo Arefat i poče zvati ljude da dođu na hađ da sad neko zovne u pustinji ko bi ga čuo. Ali dogodi se božanska muđiza, pa glas tiže do svih ljudi na zemlji. I ne samo to, još čudnije od toga je da je Allah Đelešanuhu ubacio u srca ljudi ljubav prema Kjavi i ljubav prema Hadžu. Čudo se dogodi, jedan poziv i ljudi počeše pješice i na devama iznurenim iz dalekih krajeva dolaziti i posjećivati Bejtullahil Haram. Tako bi početak hađa i veličanja Allahovog hrama. Ibrahim a.s. je i dalje živio u Palestini. Bio je Halilur Rahman, El Hille znači blisko prijateljstvo i najveći stepen ljubavi. Mnoge indicije ukazuju na to da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem smatrao kako je najbolji poslanik poslije njega upravo Ibrahim alejhi salam. Ibrahim je razgovarao sa Allahom dželle šanuhu, Kur'an nam kazuje čudestan razgovor između njega i njegovog gospodara. Kada Ibrahim reče, gospodaru moj pokaži mi kako mrtve oživljavaš, on reče, zar ne vjeruješ, vjeruje u odgovor i on, ali bih da mi se srce smiri. U Lema veli, postoji ilmu lijekin i ajnu lijekin. Ilmu lijekin je da čovjek bez imalo sumnje u srcu bude ubijeđen u nešto. Zato se bilježi da Omer radijallahu anhu jednom prilikom je rekao, tako mi Allaha, kad bi se nebo rascijepilo i kada bi džernet i vatru vidio, ništa mi to moje vjerovanje ne bi učinilo većim. Dakle, ubjeđenost i sigurnost u postojanje nečega se zove ilmu lijekin. Kada se vidi i osvjedoči to u što se čvrsto vjeruje, onda se to naziva ajnu lijekin. I sve dok si živ gospodaru svome se klanjaj. Vjeruju Allaha sve dok očima svojim ne budeš gledao ono o čemu te je gospodar tvoj obavijestio vezano za meleke, kaburske patnje i uživanja. Ibrahim se želio osvjedočiti u sve što je čvrsto vjerovao. Allah Želešanuhu mu reče da uzme četiri ptice, zakolje ih i pomiješa im meso sa perijem, a da tu mješavinu raznese na četiri brda. U predanjima stoji kako su glave ptica bila u Ibrahimovim rukama, Potom da ih pozove i one se počeše ponovo formirati pred očima njegovim. Žive ptice bez glava, potom u svaka dođe po svoju glavu i odletje. Neka je slavljen svemogući stvoritelj. Ibrahimu a.s. su bili objavljeni suhufi, listovi. Suhufi Ibrahima i Musa se spominju u Kur'anu. Upitan je Muhammed a.s. o sadržaju Ibrahimovi suhufa pa je rekao Bile su to sve same mudrosti, o vladaru silni, koji druge na kušnju dovodiš, sigurno te nisam poslao da dunjalog na dunjalog kamariš, Poslao sam te da obespravljenom vratiš oduzetom u pravo, jer mu ga ja vraćam, makar i od nevjernika bilo. Mila je mnogo vrijedni poruka u suhufima. Pametan, ako je razumom obdaren, mora imati momente u kojima će dozivati svoga gospodara. Ova vrsta ibadeta je iščezla kod većine muslimana. Ibadet munadžata, obožavanja Allaha u samoći, kao da sa njim govoriš, da ga moliš, tražiš, ne u džematu, nego u samoći. Sahat u kome ćeš razmišljati o Allahovom stvaranju, drugi ibadet kojeg su ljudi napustili, ibadet studioznog promišljanja, one koji i stojeći, i sjedeći, i ležeći Allaha spominju to je značenje munadžata. I o stvaranju nebesa i zemlje razmišljaju, gospodaru naš, ti nisi ovo uzalud stvorio, hvaljen ti budi i sačuvaj nas patnje u vatri. To je i badet razmišljanja. I sahat u kojem čovjek svodi račun sam sa sobom o onome što je uradio i o onome što je propustio da uradi. Još jedan ibadet kojeg su muslimane napustili, ibadet muhasebe da sam sa sobom vidiš šta si danas uradio, koja su dijela bila dobra, koja loša, se vapi, grijesi sam sa sobom. Sahat u kojem sa halalom stiče obskrbu, pametan se ne premori dunjalukom prolaznim osim zbog tri stvari, pripremanje za hiret, truda na putu traganja za nafakom i truda radi uživanja u onome što nije zabranjeno. Pametnom je dužnost poznavati vrijeme u kojem živi. Pogledajmo mudrosti, nije dovoljno poznavati događaje iz prošlosti, nego poznavati i savremene znanosti. Zauzet onim što se tiče njega samog, ni pošto lijen. Pametna osoba pazi što govori i nastoji riječi usladiti sa dijelima. Rijetko progovara osim onome o čemu je korist. To su samo neki od mudrosti Ibrahimovih suhufa. Za vrijeme Ibrahimovog života umrije Hadžera, majka Ismailova. Pokopana je u Mekki, dženazu je klanjao Ibrahim a.s. Zbog te smrti je Ibrahim mnogo tugovao. Potom umre i Sara u svojoj 127. godini života. Ibrahim je bio još tužniji i često bi je spominjao. U brojnim hadisima se navode odlike Ibrahima a.s. Svakako, najveća među njima je da je bio Halilur Rahman, Allahu prijatelj, a Ibrahima je Allah uzeo za prijatelja. U hadisima se kaže da će Ibrahim a.s. biti prvi čije će kosti biti mesom prekrivene na sudnjem danu. Svakako je njegova vrijednost i u tome da je sve obećano i ispunio. Bio je od Ulul Azma pet najodabranijih vjerovjesnika. Mi smo od vjerovjesnika zavjet njihov uzeli i od tebe i od Nuha i od Ibrahima i od Musa, i od Isa, sina Merjemina, smo čvrst zavijet uzeli. Jedino za njega Allah Đelešanuhu kaže da je sam kao pojedinac bio ummet narod. Ibrahim je bio primjer čestitosti pokora na Allahu, pravi vjernik. Nije drugi je smatrao Allahu ravnim i bio je zahvalan na blagodatima njegovim. Zahvalan na svakom zalogaju, na svakom gutljaju, na svakom novom udisaju i badetu šukr, ibadet zahvale, još jedan od zaboravljenih ibadeta. I bio je zahvalan na blagodatima njegovim, on je njega izabrao i na pravi put izveo i mi smo mu sačuvali lijep spomen na ovom svijetu, a na onome svijetu će doista biti među onima dobrima. U 175. godini života vratio se svome gospodaru Ibrahimovi sinovi Ismail i Ishak ga pokopaše u gradu Hebronu koji se danas zove Halil, grad koji nosi njegovo ime, Ibrahim a.s. otac poslanika o kome uzvišeni veli i mi smo mu iz Haka i Jakuba poklonili i potomcima njegovim vjerovijesništvo i knjigu dali, a njemu na ovom svijetu lijep spomen sačuvali, a na onome će doista jedan od onih dobrih biti. Svi poslanici koji su se pojavili poslije njega, i koji su imali tu najčasniju zadaću pozivanja u Allahovu vjeru bili su Ibrahimovi potomci. Kolika li je samo ta počast i vrijednost da bi se takvo nešto dalo jednom čovjeku?